ne citiraju zbog gluposti. Premijer Zaev, još ponovo ste u Bosni i Hercegovini, ovaj put povod regionalni summit lidera socijaldemokratskih partija. Prije svega hvala vam što ste se odazvali na ovaj, hajde nazovimo ga, briefing za tri medijske kuće u Bosni i Hercegovini. Koliko ste zadovoljni položajem stranaka, hajde uslovno rečeno ljevice, to zovemo ovdje u regiji? Koliko generalno, kako gledate na položaj stranaka u regiji, a kada je u pitanju ta orijentacija? Znači, ljevica je u celoj Europi u slaboj poziciji, čak i u Evropski parlament je opozicija, da se kaže. Tako je u celoj regiji. Vjerojatno u Makedoniji je isključitelni slučaj to što se desilo. Ja gledam pozitivno na ljevici zato što u istini cijeli ovaj period to klasno raslojivanje se pojavljuje svugdje, posebno jugoistočna Evropa, na Balkanskom poluostrovu, svugdje imate 2-3% bogatih ljudi, a više od 80% je ispod praga, kako da se, siromaštije. I ljevica može samo to da uravnoteži. Desne partije su kapital partije, oni podržavaju kapitalizma, podržavaju investicije stranih, domaćih, sve, ali preko toga ne gledaju na radnike, ne gledaju na socijalne ranljive kategorije u zemljama i vjerujem da dolazi vreme ljevice u celoj Evropi, čak i na našem Balkanskom poluostrovu, i vjerujem da je mogućnost to svim stranakama, ako imaju dobru programu, ako znaju kako da rade sa biračima, sa građanima, zato što ja sam ubeđen da su promjene zdrave svugdje i treba da ih ima. To je na kraju dana demokratija za koju što smo svi opredelili, ali svakako sve zavisi od kapaciteta stranaka, lidera, kako će oni to promovirati, jel će se dopasti ljudima, jel gledaju alternative, i vjerujem da i ovaj summit baš to, šta je budućnost ljevice. I pričat ćemo danas dosta lidera celog Balkana, došli su ljudi iz Zapadne Evrope, imamo iz Evropskog parlamenta, poslanike bili su ovdje, predsjednik Partije Evropskih socijalista isto ovdje. Vjerujem da će se iznedriti novi koncept za ljevice u ovom našem regionu. Pošto puno pominjete Evropu, ispravite me ako griješim, ali jedan od vaših prioriteta kada je Evropa u pitanju je ulazak u NATO već naredne godine, je li tako? Na samitu 11. jula očekujete. Mi imamo automatska pozivnica za NATO. Zato što mi smo ispunili kriterije i sve je okej, imamo problem sa Grčkom koja ima problem sa naše ustavno ime. Ja vjerujem da je moguće da se iznajde način da mi postanemo članica NATO-a. Svakako jedno ako nađemo rješenje problema, a drugo je ako se dogovorimo sa Grčkom kako ćemo naći rješenje problema da bude to izvesno i onda da dobijemo ovaj korak, zato što pozivnice iz NATO ne znači automatski članstvo NATO. Dok traje ratifikacija, mi možemo da rešimo ovaj problem. Može Grčka da da pas, zato što može za svako poglavlje bukvalno u Evropskoj uniji da nas blokira ili slično. Zašto pričamo ovako pozitivno i sa nadu? Zato što imamo izvrsne prijateljske odnose sa Grčkom. Mi smo u trenutku u Makedoniji 1.600.000 stanovnika koje su u Makedoniji trajno ostali zbog ove migracije i sve to, a godišnje imamo više od 1.000.000 tranzita u Grčkoj. To je najviše zbog turizma, ali je među drugo i zbog saradnje ekonomske, kulturne, obrazovanje i sve što postoje saradnja. Naši građani stvarno dobro sarađuju, ali ovaj politički problem postoji. Nadam se u ovakvoj pozitivnoj atmosferi da će biti lakše da se iznađe rješenje za to čustvitelno ili senzitivno pitanje. Vašim dolaskom na čelo Makedonije zapravo evidentno je da se situacija stabilizirala koliko toliko. Može li Makedonija biti lider u regionu, da povuče cijeli region u istom pravcu kao i vi? Prema Evropskoj uniji mi moramo i da se krećemo zajedno, zato što i ne postoji alternativa za region. Mi smo u Evropu i treba da budemo članice Evropske unije. Ja se nadam da sljedeće godine svaka zemlja napravit će korak. Bosna i Hercegovina da dobije kandidatski status. Mi da dobijemo datum za pregovore. I to i Albanija traži. Kosovo konečno može da potpiše ugovor za asocijaciju i stabilizaciju.
Crna Gora i Srbija imaju poglavlje za rešavanje, da reše neke poglavlje, da dobije nove strukturne fondove koji su važni svakako za sveukupni razvoj. Ja nisam preopterećen ko će da bude lider u regionu ili ne, nek budemo svi lideri, samo naši građani da osete nešto bolje u svom životu, da se pojača standard, to je i naše očekivanje naših građana zašto ćemo u Evropsku uniju, zato što onda je percepcija da imamo standard veći nego ono što imamo ovde, ali svakako to podrazumeva i okolnosti u životu kako je, na primer, nezavisno pravosudstvo, nezavisne medije, državne orijentacije, servisne prema građanima i sve ono što treba da bude kvalitet života. Evo, gospodine Zaev, stekli ste ugled regionalnog faktora stabilnosti, umjerene politike. Kako gledate na situaciju u regiji i odnose među zemljama, prije svega između Bosne i Hercegovine i Srbije, a nakon, pretpostavljam da ste upoznati, uzburkane atmosfere pogrešnom interpretacijom pojedinih dijelova intervjua člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića za njemački Deutsche Welle. Dakle, kako gledate na ove najnovije odnose između Bosne i Hercegovine i Srbije, koji su onako godinama uvijek na tom nekom principu toplo-hladno, rekli bismo? Znate, kad čujem ovakve reakcije, dešava se svima, valjda i meni neki put se dešava, ali ono, kad čujem nezgodne situacije, onda kažem, evo, desila se greška. Zato što naši ljudi još su tako povezani još od bivše Jugoslavije, primjer sve ove bivše Jugoslovenske republike. Ako pitate građane Bosne iz bilo koje etničke zajednice, primjer, ili u Srbiju, oni žele da sarađuju, zato što se poznaju. Istog smo mentaliteta i sve. Mi političari smo dužni da slijedimo to, a ne da napravimo prečke ili nezgodne situacije. Mi moramo da poentiramo iz pozitivnih razloga saradnje između nas. Tako gledam uvek i vjerujem da prvo ovaj region, ako što više i više sarađuje, Evropa će nas više ceniti. Ja sam ubeđen u to. Uvijek postoji senzitivnih stvari, znate, nije lako kad neko dodirne neke etničke pitanje, nešto problematično koje je u bilo kojoj zemlji, ali političari nemaju pravo. Političari moraju, bar spored mene, svaki lider ima svoje strategije i sve to, spored mene mislim da političari su dužni da otvaraju perspektive saradnje našim građanima. Kad mislim našim građanima, najviše mislimo na biznis saradnju, ali to je, ja želim da vidim teatar iz Sarajeva, iz Beograd, u Skoplju i obrnuto, da ima likovne kolonije, da ima razmenu kvalitetnih kadrova koje treba u celi region, i da ne pričam za sve druge okolnosti koje su važne. Zato što i vlade i političari postojimo zbog građane i nema drugi smisao. Mi treba da budemo njihov servis i da otvaramo njima perspektive i nikako drugačije. Vi već 12 godina čekate početak pregovora sa Evropskom unijom. Isto kao i u slučaju NATO-a, jedan od ključnih problema je grčko protivljenje vašem ustavnom imenu vaše države. Šta je kompromis u tome? Ima li neki kompromis koji je zvanično Skoplje spremno u razgovorima sa Atinom da ponudi i neki prag ispod kojeg se ne ide? Mi kao zemlja nismo imali ni suštinske razgovore do sada. Ja se ovdje nadam da ćemo naći rješenje. Bilo je provokacije iz naših strana, sa ovih spomenika, ove imena autoputeva, aerodroma, istorijskog značaja i sve to provocira. I nemate lagodnu situaciju da sednete i da iznađete neko rješenje. Znate, istorija je ovdje zajednička, na Balkanu, na evropskom tlu, ili u nekoj dio istorije to je svjetska istorija. I mi ne možemo da prisvajamo svako od nas svoju istoriju, zato što moramo da priznamo da imamo i zajednička istorija, imamo i zasebna istorija, svaka zemlja. I treba da budemo ponosni to. Ali to nek bude nešto što nas zbližava, ne da nas razdeli kao region. Bez razlika da li je među zemljama koje su kandidati za članstvo ili zemljama koje su već članice Evropske unije. Ja vjerujem da tu je i rješenje ovog problema. Kad imate prijateljski odnos, kad niste opterećeni nešto što vas razdeli, onda polako se iznađe rješenje. Vjerujem da ćemo u okviru upotrebe neko novo imena koje će zameniti firom
kod nas je firom u svim grafama, u svim internacionalnim institucijama, međunarodnim organizacijama. To je neko rješenje, zato što mi smo priznati od 137 zemalja, od ukupno 193 članice Ujedinjenih nacija, primjer. Ne znam kako ćemo mi reći Ameriku ili nekoj velikoj sili, vi ste pogrešili što ste nas priznali kao Republika Makedonija. To je problem, ali vjerujem da i grčka strana ima razloge. Oni imaju severni dio zemlje, region Makedonije. I ok, mi to poštujemo, oni se tako deklariraju, to je ok za njih. Mi smo država Makedonije. I možda je to nešto, znate kako, valjda možemo da gledamo da nas slovo Makedonija i povežava, ne samo da nas razdeli. Ako gledamo u tom pravcu, moguće je da nađemo rješenje. Mi nemamo namere da okupiramo Grčku ili Grčka da okupira nas, to je vreme 19. veka ili vekovi nanazad. Možda ćemo okupirati plaže u Grčku kao turisti, ali nikako drugčije. Mi želimo da sarađujemo i vjerujem da ćemo naći rješenje. Da se vratimo na prethodno pitanje. Rekli ste da političari imaju dužnost da rade i da zemlju vode naprijed. Očito u Bosni i Hercegovini to se ne dešava. Ko je taj ko može natjerati političare, kazniti političare? Građani ili Evropska unija, međunarodna zajednica koja je također važan, stabilan region? Evropska unija i međunarodna zajednica i prijatelji svih zemalja mogu da pomognu. Građani i političari imaju obaveze da razrešavaju svake nelagodne situacije ili svake probleme koje imaju ovdje. Zato su izbori, zato može da se uvijek promijeni vlast, da se korigira to što ne valja. Ali svako u društvu ima svoju ulogu, čak i vi medije. Ako budete transparentni, ako budete nezavisni, ako budete kritični, onda se i građani ohrabrivaju da reagire soodvetno. Zato što tradicija na Balkanu je naši građani neće sami da pokrene velike procese koje trebaju da se deša. Mi ćemo na kraju dana biti članice Evropske unije kad nam standard življenja bude približno do standarda Evropske unije. Prije toga neće nas pustiti unutra. I daj sada da vidimo šta možemo mi da uradimo. Ako je naš standard naša slabost u trenutku, to je istovremeno i prednost. Onda svaka kompanija može više da zaradi ako investira ovdje. A to može da poboljša sveukupnu ekonomsku situaciju naših građana. Daj da radimo na to. Da podobrimo infrastrukturu, da napravimo dobre relacije, da se otvore sve više i više biznisi, da uđe iz stranih investicija. I kao levičar ja, da bude to vezano za visokih plata, za novih radnih mesta i slično. Ubeđen sam da Evropska unija sve više i više želi da nam pomogne. Zato što, rekao sam, nema alternativa za Evropske unije, ali jasno je i evropskim liderima da je što više i više legitimnih interesa. Rusija ovdje, Turcija, Kina je prisutna. Oni nisu alternativa za Evropske unije, ali oni nominiraju svoj interes na ovaj dio Evropa. Tako da treba i oni da znaju da stvarno je naše mjesto tamo. Ne postoji alternativa evropskih vrednosti i ono za što želimo da idemo dalje u našem životu i u našim zemaljama, ali treba i Evropska unija da pomogne što više i više može. A mi to moramo da damo što više razloga da nam oni pomognu. Gospodin Zaev, činjenica je da u Bosni i Hercegovini postoje snage koje godinama rade na destabilizaciji ove zemlje. Vi ste u Makedoniji imali snage koje su radile na destabilizaciji vaše zemlje. Kako stati u kraj tim snagama? Koji je vaš recept? Pobjedili ste na općim izborima, evo pobjedili ste i na lokalnim izborima. Šta je recept? Građani. Građani su ti koje dviže stvari, koje može da potvrde, može i da promene. Zato što ja vjerujem ako su većinu građana za ono što se dešava u zemljama, onda je valjda to dobro. Ali ako su većina građana protiv to što se dešava, a oni su raslojeni, razdeljeni, onda mora da se ujedine. Mi kod nas smo bili na čisto da je kod nas hibridni režim. To je Evropska unija nominirala, međunarodna organizacija nominirala i je u svakom izvještaju pisala da je okupirana država. Više od 70% građana su deklarirali po svakom osnovu da to mora da se spreči i da se promeni. I onda imate 10 partija, 20 partija, građanskih organizacija, eksperta, analitičari, svi su na različitoj strani. Mi smo se ujedinili.
zastali smo zajedno, dali prednost građanske organizacije, neka oni vode proces. Mi političari, kad smo bili na ove proteste, bili smo na 70. redu linije nazad, da damo glasnost građanima i onda polako, kroz mirnih procesa, vidite u Makedoniji, mi smo na izbore napravili promjenu. Tražili smo tehničku vladu, nezavisnost, kontrolne mehanizme, medije, sve što je bilo neophodno da ima minimum regularnih i kredibilnih izbora i desilo se to. Na kraju građani kanaliziraju svoje mišljenje kroz izbore. Dovoljno je konflikta i sudira u našem regionu. Već je jedno jasno, Balkan nije više bure barut. Internet tehnologija omogućava da budemo svi građani ovo globalno selo sveta. I vjerujem da ima i tekako demokratskih mehanizma kad je neko društvo zrelo za promjene. Kad nije, nek se potvrdi to da je tako. Ali svi zajedno moramo da guramo regije napred. Iako stalno pozivate na zajednički rad, ipak je region opterećen međusobnim problematičnim odnosima. Vi ste nedavno imali vrlo tešku situaciju sa zvaničnim Beogradom koji je čak povukao osoblje ambasade iz Skoplja. Zbog neke stvari koje meni čini mi se besmislena bila. Kako ste prevladali tu situaciju, a Bosna je upravo sada u takvoj situaciji? Bilo je nekoliko trenutaka kad sam želio mnogo toga da kažem oko to, ali sam začutao. Vjerojatno i to je bilo i rješenje. Ja nisam imao odgovor u tom trenutku šta se dešava, koji je razlog toga. I onda novinari pitaju. Ja sam bio trpeljiv i moja administracija, ministri u moje vladi, da vidimo koja je sa razlog. Mi smo ipak prijateljska zemlja. Ne gledamo neke razloge konflikta, problematične ili slično. Da vidimo. I za nedjelju, dana, 10 dana, rešilo se to. Ako smo reagirali impulsivno, onda i druga strana reagira impulsivno. I kakvi smo to, mi to sluge našim građanima? Nikakvi. Znači, mi moramo da pazimo u svakom dio. To je bilo nedelja. Javi mi se ministar unutrašnjih poslova i kaže da se ambasada cijela sa papirima, sa sve seli. Po diplomatskom protokolu to znači da je napad. Sljedeći korak, nema nešto drugo. Mi kaže predsjedniče, po protokolima ja moram da pojačam severnu granicu. Koje bre severne granice sa Srbijom da pojači? Znači, nemoj, molim te da radiš to, valjda je nešto koje ćemo rešiti. Nema ništa, nekakvih razloga da se to... Znači, mora se pazi uvek, za da ne jedna nezgodna situacija provocira drugu nezgodnu situaciju i onda nema kraj. Treba godine i godine da se reši mogući problem. Moramo da pazimo sve, zato što kao i kod kuće. Možda se vratite umoreni uveče i onda dođe konflikt i nema pričanja 2 sedmice. Između bračnih drugara, ajde, poslije to pate i deca i široka porodica i slično. To je isto. Evo, ja nisam neki posebno iskusni čovjek, ja imam 43 godine, ali koristim iskustva iz života i to je to i u državama. Vjerujem da kroz prijateljstvo može da se donese sreću svima, kroz neprijateljstvo svi pate. Tako da mi, zato što smo živjeli dugi godine u zajedničkoj zemlji, imamo razloge više da gradimo prijateljstvo. Evo, gospodine Zajev, javljaju nam iz protokola da nam je vrijeme isteklo. Hvala vam puno što ste odvojili vrijeme za naše 3 medijske kuće. Hvala i vama. Živi i zdravi. Hvala vam.